Bilal Bosnić, vehabijski vođa i propovjednik vehabizma iz Bužima, uhapšen je jutros u svojoj obiteljskoj kući. Bosnić je osumnjičen da je organizirao i finansirao odlazak više BH državljana na ratišta u Siriju i Irak. Osim Bosnića, uhapšen je i Mirza Kapić iz Zenice. SIPA pretresa i objekte u vlasništvu Elvira Muratovića, zvanog Hamza, iz Sarajeva. Rano jutros pripadnici SIPA-e vršili su pretrese objekata u Gornjoj Maoči, a kako saznajemo, meta je bio Edvard Durguti, zvani Muaz. Tokom akcije došlo je i do međusobnog fizičkog obračuna pripadnika Selefijskog pokreta. Svi uhapšeni sumnjiče se da su finansirali, organizirali, vrbovali BH državljane za odlazak u Siriju i Irak, te da su se u oružanim sukobima u Siriji i Iraku borili na strani radikalnih terorističkih grupa i organizacija.